z grupy Europejskiej Partii Ludowej. Bardzo proszę. Hvala vam lijepo, poštovana gospođo Tyson. Hvala vam na ovim inicijativama s kojima dolazite, jer obzirom da sam sigurna da poznate problematiku mladih i da vas ova tema stvarno interesira, ali brojke su stvarno alarmantne. 5 milijuna mladih u EU ne radi, u nekim državama 50%. Nažalost, i moja država spada u sam vrh tih postotaka, Hrvatska, gdje je jako veliki broj mladih ljudi ne radi, a isto tako 7,5 milijuna mladih od 15 do 24 godine su izvan bilo kakvog sustava, bilo obrazovanja, bilo naukovanja, bilo kakve vrste osposobljavanja. To stvara velike društvene probleme i ja zato ne volim kad se upotrebljava izraz izgubljena generacija, ali nažalost mogla bi postati izgubljena generacija ukoliko mi stariji i svi zajedno ne poduzmemo nešto. Smatram da treba učiniti sve da mladi steknu dostojanstva. Dostojanstvo će steći ako steknu prvo radno mjesto. Mislim da je to jako važno i ja vjerujem da ova milijarda koju ste izdvojili vi i gospodin Dombrovskis zajedno, obzirom da razumijete problem, da će bitno pomoći državama članicama da pokrenu svoje operativne programe i da zaista zaposlenost mladih ne bude više ovako žučna i žurna tema. Hvala lijepo. Hvala. Pan poseł Milan, przepraszam bardzo. Pani poseł Lisi Jaakonsaari z grupy Socjalistów Demokratów. Bardzo proszę. Arvoisa puhemies, yksi asia, johon haluan vielä kiinnittää huomiota, niin hieno ajatus kuin tämä.